Princip je takav da se stimulišu jajnici kod žena. Znači, pošto se svakog meseca oslobodi jedna jajna ćelija. Kada radimo vantelesnu oplodnju, mi bi htjeli da imamo 10 do 15 jajnih ćelija. Sa brojem jajnih ćelija raste i šanse za trudnoću. Jer ako dobijemo 12 jajnih ćelija, neće svih 12 jajnih ćelija biti dobri. Nije fiziološki da se za tako kratko vreme dobije 12 jajnih ćelija, a i u prirodi nisu sve jajne ćelije dobre. Postoje dva protokola za stimulaciju, dugi i kratki protokol. Danas dominira taj kratki protokol. On je, samo ime kaže da je kraći, to se sve završi 10 do 12 dana. I najčešće se koristi danas. Dugi protokol je prvi protokol koji je razvijen i u tom protokolu se žena uzima lekove gdje ćemo mi da oborimo njenu hormonsku produkciju, da jajnici uopšte ne funkcionišu i onda dodajemo hormone kroz injekcije, jer kad bi žena imala svoje hormone plus hormoni sa strane, to bi bio kao jedan orkestar bez dirigenta i onda ne bi mogli imati punu kontrolu. On se danas koristi kod žene koje imaju slabu rezervu jajnika, znači gdje imamo malo tih folikula, gdje je taj AMH jako nizak, jer tu možemo da dobijemo više jajnih ćelija. Znači mi oborimo potpuno hormonsku produkciju i počnemo da stimulišemo sve folikule, čak i one koje ne vidimo na ultrazvuku. Kod kratkog protokola mi počnemo od drugog ili trećeg dana menstrualnog ciklusa i faktički mi razvijamo samo one folikule koje su počeli da se razvijaju. Ali one koji su možda 1 ili 2 mm koje ne vidimo na ultrazvuku, mi njih ne možemo da pokrenemo. Sad, to sve zavisi od indikacije do indikacije, ali kažem, danas dominira taj kratki protokol. Znači, mi stimulišemo jajnike da se razviju folikuli, u folikulima, u tim cistama, da kažem da u toj tečnosti se razviju jajne ćelije i posle 10 dana stimulacije hormonima koji se inače produkuju u organizmu, samo se daju u mnogo višim dozama, mi izvadimo te jajne ćelije pod kontrolom ultrazvuka. Znači jednom tankom iglom se te ciste ili ti folikuli spirišu, izvadi se tečnost i sa tom tečnošću izađu jajne ćelije. Istog dana partner da uzorak, jajne ćelije se oplode u laboratoriji, gdje postoje dve metode. Postoji standardni IVF, kada se jajne ćelije spermatozoidi stave u jednu posudu i sad pod određenim pritiskom, pH vrednošću, temperaturom, oni se oplode sami od sebe i onda mi vidimo koliko ima oplođenih i razvijemo ih dalje u laboratoriji. Druga metoda koja je razvijena za muški sterilitet ili muški infertilitet je intracitoplazmatična injekcija spermatozoida, kada se bukvalno uhvati jedan spermatozoid i jednom tankom iglom se ubaci u jajnu ćeliju. Ta metoda je zahtevnija i ona primarno bi trebala da se radi kod muškog infertiliteta ili negde gde dolazi do loše oplodnje, mada je danas u nekim delima sveta i dominira ICSI, mada se u većini zemalja gde su rezultati jako dobri podjednako radi i standardni IVF i ta ICSI metoda. 24 sata posle oplodnje mi pogledamo koliko je tih jajnih ćelija oplođeno, mi to zovemo stadijum 2PN, i onda planiramo kada ćemo da vratimo taj embrion ili oplođenu jajnu ćeliju. Najčešće ako ima 5 ili više oplođenih embriona, planiramo vraćanje embriona ili embriotransfer na 5. dan. Jer se smatra da ako ima 5, možda će 2 ili 3 da prežive do 5. dana, 1 ili 2 neće, ali ako imamo manje od 5, imamo 1 ili 2, najčešće vratimo 2. ili 3. dana. Šanse su u toj situaciji nešto manje, ali ne smemo da rizikujemo da ih razvijamo dalje u laboratoriji i da oni ne budu dobri na 5. dana. Danas bi trebalo da bude pravilo da se vraća jedan embrion, jer kad vratimo jedan embrion, rizik za blizance je 1%. Kad vratimo 2 embriona, mi povećamo šansu 25 do 30%. Znači mi ne dupliramo šansu za trudnoću, ali u 25 do 30% slučajeva dođe do blizanačke trudnoće, a blizanačka trudnoća je rizična trudnoća, naročito što se tiče prevremenog porođaja. Sad u nekim slučajima se vraća kad imamo 2 loše embriona ili je 3., 4. vantelesna oplodnja u dogovoru sa pacijentima, mogu da se vrate 2 embriona, ali 3 embriona u današnje vreme ne bi trebalo nikada da se vraća jer su trojke jako rizične trudnoće.